Interaktivna radionica okupila je 50-ak poljoprivrednika, poljoprivrednih proizvođača i nosilaca poljoprivrednih gazdinstava sa teritorije Bele Palanke. Predstavnici glavne filijale Pirot kompanije Dunav osiguranje predstavili su ponudu kompanije u oblasti osiguranja useva, plodova, stoke i imovine. Dunav osiguranje je iskoristilo ovu priliku da prosto afirmiše veliki spektar svojih usluga u sferi osiguranja koje pruža konkretno kod osiguranja useva i životinja u oblasti osiguranja poljoprivrede. Prosto smo svedoci da vremenske nepogode koje su nas zadesile u toku prošle godine mogu imati katastrofalne razmere. Tako da ovom prilikom želimo da prosto približimo paletu svojih usluga poljoprivrednim proizvođačima, da damo par primjera sa cenama, da građani i proizvođači vide da se radi o vrlo simboličnim cenama, a zaista imaju osiguravajuće pokriće za svoju imovinu. Iako žene sa sela tradicionalno rade u poljoprivredi i čine izrazitu većinu među članovima porodice koji obavljaju poljoprivrednu aktivnost na gazdinstvu, one se znatno ređe javljaju na poziciji nosioca gazdinstva nego muškarci. Na nivou Srbije žene su među nosiocima gazdinstava zastupljene sa 17,3%. Predavanje je organizovano u saradnji sa emisijom Znanje i imanje i nosi naziv Žensko lice agrobiznisa. Na taj način pokušavamo da animiramo naše žene koje inače i nisu nosioci poljoprivrednih gazdinstava, što je tipično za naš kraj, ali eto, dajemo im neku moralnu podršku da ipak i one trebaju da se pitaju za mnogo toga jer mnogo i rade u svom domaćinstvu. U Srbiji su žene menadžeri 16% gazdinstava. Prema podacima Zavoda za statistiku, udeo gazdinstava čiji su menadžeri žene u najstarijem dobu, preko 65 godina, veći je u odnosu na gazdinstva kojima rukovode mlade žene do 35 godina.